Bismillahirrahmanirrahim. Važnost hilafat. Časni poslanik sallallahu alaihi wasallam kada se pojavio, muslimani oni su bili svi zajedno, imali su jedan vođa i svi su bili ispod jedne zastave. I poslije časni poslanik sallallahu alaihi wasallam za neki vrijeme muslimani su imali duhovni vodstvo, hilafat, kao Hazret Abu Bakr, Umar, Usman i Ali. I poslije taj hilafat nestala. I poslije Islam i muslimani su prošli jedan dugački period, patili su, nisu imali zajednica, nisu bili jedan glas. I časni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao poslije da na kraju je njegov ummat opet će biti hilafat na način poslanstvo. Kao ovo hilafat bio poslije Muhammad sallallahu alaihi wasallam i tako će biti opet još jednom taj hilafat. I mi vjerujemo da je poslije običani Mesija alaihi salam u Ahmadija džemat Allah blagoslovio za taj hilafat i sada imamo 5. halifa na čelu džemat i naša zajednica, bez obzira bilo gdje oni živi, svi znaju da koji je njihova vođa, koji je njihova halifa. Hilafat ili halifa je simbol da je jedna zajednica, je zdrava zajednica, da jedna zajednica je globalna zajednica, da jedna zajednica, međunarodna zajednica koja misli, koja uzimi brige za svi muslimana. I zato sada kada mi vidimo ovo stanje kod muslimana, muslimani su podijeljeni, muslimani su išli daleko od učenja islama, mnogi muslimani radi takva dijela koja je suprotna od učenja Kur'ana. I zato je neophodno za njih da oni slijedi, da oni prihvati poruka Ahmadija džemat, ako oni želi da makne njihove probleme, da oslobodi od sve probleme, ako oni želi da oni mogu da podignu glava, da oni živi kao su živjeli u početak Islama, da imaju čast, da imaju poštovanje, onda ostao samo jedan način i jedan put da oni treba da priznaju, da oni treba da prihvati ovo halifa vremena, da oni treba da ključi sa ovo zajednice da bi dobili taj Božje blagodati. I ako oni odbijaju, i onda oni sretnu sa ovo posljedice i posljedice su gorke, posljedice su takve da kod njih nema bratstvo, posljedice pokazuje da oni ubijaju međusobnom i posljedice pokazuju da oni su otišli daleko od izvor od Islama. Naprimjer, Islam kaže zaista svi muslimani su braća i taj bratstvo nestao. I kao jedna ptica napusti svoje gnijezda, i sada mir je napustila kod društva muslimana. I razlog je da oni su napustili taj put koja vodi prema mir i onda posljedice su takve. I zato najbolji put i najbolje rješenje je za njih da oni slijedi imam od Boga i da bi rešili sve svoje probleme. Neka Allah uputi svaki musliman da oni prihvati imam od Boga i da bi dobili Božje blagodati i da bi dobili ovo blagodati i sigurnošću od hilafat. Neka Allah tako uputi svima nama. Assalamu alaikum.